U Naučno-tehnološkom parku u Nišu predstavljene su novine i izmene zakona o fiskalizaciji, elektronskom fakturisanju i računovodstvu. Prema rečima predsjednice Računovodstvene komore Srbije Snežane Mitrović, suština zakona o fiskalizaciji je da se fiskalne kase zamene elektronskim fiskalnim uređajem. Novina je što je veliki obuhvat novih pravnih lica koje će morati da vode promet na malo, kao i primljene avanse, a elektronski fiskalni uređaj biće 24 sata vezan sa sistemom ulaznih faktura kod poreske uprave, koje je zaključno sa 21. decembrom odobrila samo 56 dobavljača novih uređaja. To je jako mali broj. Iako je rok pomeren do 30. aprila, taj prelazni rok, to nije dovoljan rok da se ta reforma provede u okvirima i na način kako je to bezbedno i čini pravnu sigurnost za zakonske zastupnike i za računovođe. Pogotovo što računovođe preuzimaju PEP obrascom ovlašćenja da dostavljaju podatke o prodajnim prostorima, da dostavljaju zahteve za subvencije koje daje Ministarstvo financija 100 evra po fiskalnom uređaju, odnosno 100 evra po poslovnom prostoru. I mi iz Računovodstvene komore Srbije i mnogi privrednici tražimo da se taj rok odloži na 31. decembar 2022. godine, iz razloga što računovođe sa 31. martom ove godine dostavljaju redovne finansijske izveštaje. Novina je i da se olakša računovođama, te da se fiskalni izveštaj poslovanja dostavi samo jednom u toku godine do 31. marta, uz mogućnost da se jednom godišnje dostavi i zamena finansijskog izveštaja ukoliko se naknadno otkrije značajna materijalna greška. Odložen je rok primene i za zakon o elektronskom fakturisanju, međutim Mitrovićeva napominje da je i taj rok kratak i dodaje da je sistem elektronskih faktura morao da se nađe u poreskoj upravi. Zato što poreska uprava ima IT stručnjake koji su proveli izvrsnu reformu od 2013. godine u kojoj smo zajedno učestvovali, objedinjenu naplatu poreza i doprinose, prešla na sve elektronske poreske prijave za poreze, imala odličnu edukaciju sa računovođama koju smo vršili po celoj Srbiji. Sada imate da se sistem elektronskih faktura nalazi u e-upravi koja nije u nadležnosti Ministarstva financija. I to je u zakonu rečeno. Dakle, predlagač zakona jeste Ministarstvo financija, a sistem elektronskih faktura se nalazi u e-upravi koja ni u skladu ni sa jednim zakonom nije u nadležnosti Ministarstva financija. Šta su još bojazni svih obveznika? Dakle, ako postoje zakonom predviđeni informacioni posrednici, bez obzira što su zakonom predviđene kaznene mere, ko može garantovati da sutra se neće trgovati podacima ka konkurenciji? Ko može garantovati da se neće od strane konkurencije zatvarati zdrave firme? Snežana Mitrović ujedno je autor stručnog izdanja Kontni okvir za privredna društva, zadruge i preduzetnike, koji je obuhvatio sve izmene zakonske i podzakonske regulative i posjeduje praktičan primjer sastavljanja redovnog finansijskog i poreskog izveštaja za mikroprivredno društvo i preduzetnika. Dodatne informacije o pomenutim zakonima mogu se naći na sajtu www.računovodstvenakomora.rs u odeljku Važne informacije.